A šta su preduzele nadležne institucije kako bi se ove zime lakše disalo? Da li je već primjetno značajno zagađenje vazduha na početku sezone grijanja? Hoće li se Crna Gora ove godine suočiti sa ozbiljnom krizom javnog zdravlja zbog visokog stepena aerozagađenja? Naše gošće u nastavku su Lidija Šćepanović, Agencija za zaštitu životne sredine, Ivana Vojinović, Centar za klimatske promjene UDG-a, a ubrzo ćemo putem video poziva uključiti i Milorada Mitrovića, NVO Breznica. Dobro jutro, dobrodošli i hvala što ste ovog jutra sa nama. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Pa, gospođo Šćepanović, šta pokazuju posljednje analize Agencije za zaštitu životne sredine? Je li već primjetno zagađenje vazduha na samom početku sezone grijanja? Pa kao što često čujete kada govorimo o kvalitetu vazduha, pomenemo da i meteorološki uslovi imaju izuzetan uticaj na kvalitet vazduha, što se pokazalo i potvrdilo ove godine. Svjesni smo bili u oktobru mjesecu dugog lijepog vremena i rezultati koje smo dobili za oktobar mjesec pokazuju da je kvalitet vazduha bio, da kažem, na nekom solidnom nivou. Imali smo samo jedan dan u Pljevljima prekoračenje srednje koncentracije PM čestica, u Bijelom polju 2, a na Zabjelu u Podgorici imali smo 3 dana prekoračenja. A zašto ovo napominjem? Pomenuću da smo u oktobru prošle godine u Pljevljima imali 18 dana prekoračenja PM čestica kada su Pljevlje u pitanju. U oktobru. U oktobru, tako je. Kakva je situacija danas u novembru? U novembru imamo indikativne podatke koji nisu verifikovani, ali oni pokazuju da imamo određenih satnih prekoračenja PM čestica, a u krajnjem 24-časovnik ćemo vidjeti do 15. u narednom mjesecu, ali nisu to neka ogromna prekoračenja, jer nas je, da kažem, na neki način sezona grijanja se odložila zbog lipog vremena koje smo imali u oktobru mjesecu, a sada već kada počinje sezona grijanja, to je jedno od značajnih uticaja na sam kvalitet vazduha. Dakle, vaša procjena je da u ovom trenutku nema značajnijih prekoračenja kada govorimo o zagađenju vazduha u Pljevljima, Bijelopolje je jako problematično, Nikšić, evo, Podgorica prošle godine, čak u oktobru 3 dana. Tako je. Ove godine je 3 dana bilo. Znači, najveći broj dana sa prekoračenjem imali smo baš u Podgorici na mirnom mjestu Zabjelo. A prošle godine, na nivou godine, imali smo 124 dana prekoračenja u Pljevljima, 81 u Bijelom polju, a 66 baš na tom mjernom mjestu Zabjelo u Podgorici, a drugo mjerno mjesto u bloku 5 imalo je 51 dan, u Nikšiću 57 i zaboravila sam da napomenem da smo imali u Kotoru jedan dan prekoračenja ove godine u oktobru. Šta očekujete da će se dešavati u decembru i januaru? Hoćemo li imati reprizu prošlogodišnjeg scenarija? Sjetimo se doček nove godine, odmah dan, dva poslije toga udarna vijest da su Pljevlja bili najzagađeniji grad na svijetu. Može li se to ponoviti i ove godine? Apsolutno da, jer kada je kvalitet vazduha u pitanju i sve strategije i planovi koji su doneseni, definisali su kratkoročne i dugoročne mjere. Što se tiče kratkoročnih mjera, one su, da kažem, u velikoj mjeri implementirane i one su dovele da smo 12. godine imali 217 dana prekoračenja PM čestica u Pljevljima, da bi 20. godine to bilo negdje kao i sada, negdje od 100 do 120 se kreće taj nivo, znači da su kratkoročne mjere dale određeni rezultat i došlo je do određenog smanjenja, ali dok se ne implementiraju dugoročne mjere, kao što je toplifikacija Pljevalja, ne možemo očekivati neko dalje poboljšanje. Vlada Crne Gore je u januaru prošle godine, kada su Pljevlja bila jedan od najzagađenijih gradova na svijetu, donijela odluku da preduzme urgentne, dugoročne mjere povodom zagađenja vazduha i teške ekološke situacije u tom gradu. Imate li vi, Ivana, informaciju šta je sve urađeno za ovih godinu dana i na koji način Pljevljaci, Podgoričani, Nikšićani, Bjelopoljci i ostali građani dočekuju sezonu grijanja i zimu? Dakle, i Pljevljaci, i Podgoričani, i Bjelopoljci, i Nikšićani i svi
Građani i građanke Crne Gore dočekuju ovu zimsku sezonu 2023-2024. godina u istoj ekološkoj slici, slici atmosferskog zagađenja kao i svih prethodnih godina. Tako je, vi ste nas dobro podsjetili na prve dane ove 2023. godine, kada su Pljevlja, nažalost to za nas nije bilo iznenađenje i proglašena jednim od najzagađenijih, ako ne i najzagađenijim gradom i u Evropi na globalnom nivou i na bazi informacija kojim ja raspolažem, kojim Centar za klimatske promjene raspolaže, vrlo revnosno pratimo ove aktivnosti nadležnih organa u oblasti životne sredine. Tokom proteklih gotovo godinu dana ništa nije urađeno u oblasti upravljanja kvalitetom vazduha. U tom smislu, prije svega mislim da nije donijeta nacionalna strategija u oblasti upravljanja kvalitetom vazduha. Dakle, mi evo ulazimo u četvrtu kalendarsku godinu da nismo donijeli nacionalnu strategiju i imamo vrlo oštru kritiku same Evropske komisije u izvještaju koji je objavljen prošle sedmice, gdje je konstatovano da nikakav napredak u oblasti kvaliteta vazduha nije ostvaren i kao broj jedan je apostrofirano to da Crna Gora ne donosi nacionalnu strategiju. Da bi nacionalna strategija trebala da promijeni? Ona bi pod broj jedan trebalo da postavi jedan sistemski okvir upravljanja kvalitetom vazduha, da se kvalitetom vazduha ne upravlja stihijski, ad hoc. Dakle, dese se epizode zagađenja i onda odu javni funkcioneri, državni zvaničnici u Pljevlja, razgovaraju sa lokalnom samoupravom, tu se donesu neki dogovori, formiraju se neke operativne radne grupe za koje smo vidjeli da tokom ove godine ili su održali jednu eventualno konstitutivnu sjednicu u Podgorici ili nijednu. Dakle, nisu ispunili svoje zadatke, ali ono što je ključno vezano za donošenje nacionalne strategije jeste i inoviranje lokalnih planova upravljanja kvalitetom vazduha. Dakle, za ova četiri najpogođenija grada, negdje je i ranije, i vjerujem da se pri tome ostalo, i bila ideja, intencija da dio nacionalne strategije budu inovirani lokalni planovi upravljanja kvalitetom vazduha. Kako bi oni trebali da donesu? Oni bi trebalo da donesu za svaku od ove četiri opštine, odnosno lokalne samouprave, specifične nove kratkoročne mjere, jer uzroci zagađenja vazduha u Pljevljima nisu isti kao u Podgorici. U Pljevljima znamo da su to individualna ložišta, meteorološki uslovi, kao što je gospođa Štjepanović rekla, ovdje u Podgorici dominantno to je izvor je saobraćaj, naravno također grijanje domaćinstava i tako dalje, da to budu specifično dizajnirane mjere za svaku lokalnu samoupravu. U Bijelom Polju kakva je situacija? Prošle godine u pojedinim momentima čak je bila gora nego u Pljevljima. Upravo sam to htjela da kažem za Bijelo Polje. Država Crna Gora još uvijek nije donijela nikakav plan kvaliteta vazduha. Dakle, mi od 2019. godine, od kada je instalirana nova automatska, odnosno prva automatska mjerna stanica na teritoriji opštine Bijelo Polje, imamo enormne emisije koje su ekvivalent sa Pljevljima, dakle identične. I od tada, znači već četiri godine, ulazimo u petu, za Bijelo Polje nije donijet lokalni plan upravljanja kvalitetom vazduha, tek Bijelopoljci nemaju adekvatne mjere. Znači, građani Bijelog Polja, lokalna samouprava, oni na neki način mogu samo da preslikavaju, što apsolutno nije niti adekvatna mjera, niti pristup, niti strategija mjere koje se donose za Pljevlje, jer pripadaju istom sjevernom regionu i slično. Tako da kažem, jednostavno u Crnoj Gori, državi koja je jako pogođena zagađenjem vazduha, sa državnog nivoa se stihijski, ad hoc mi ulaze. Ja već vidim isti scenarij kao i prethodne godine. Da li to znači da će biti ozbiljno ugroženo javno zdravlje u Crnoj Gori? Šta vi mislite? Što se ovog dijela tiče, složit ću se s ovim dijelom da o vazduhu, uopšte o kvalitetu vazduha pričamo kada krene sezona grijanja i kada dođe do pogoršanja kvaliteta vazduha. I upravo, kao što sam rekla i ranije, bez preduzimanja dugoročnih definisanih mjera ne možemo očekivati poboljšanje. Imamo li mi dovoljno ljudi koji se ozbiljno bave ovim problemom? Ja sam pozvala i predstavnike Ministarstva ekologije. Rekli su da im treba još malo vremena da uđu u sistem i da odgovore na naše pozive. Šta nam to zapravo sve govori? Koliko mi imamo stručnih ljudi koji se ozbiljno i godinama bave ovim problemom?
Pa da vam iskreno budem, što se tiče agencije, agencija je zadužena za sprovođenje monitoringa kvaliteta vazduha i samim tim pripremu izvještaja i negdje glavni cilj je informisati građane o stanju kvaliteta vazduha kao u saradnji sa Institutom za javno zdravlje da damo određene preporuke kako u određenim situacijama kada je prekoračenje određenih parametara u pitanju, kako da se ponašaju i šta mogu preduzeti. Što se tiče kadrovskih kapaciteta na lokalnom nivou, sigurna sam da nema dovoljan broj ljudi koji bi mogli se baviti ovom temom na adekvatan način. Lokalne samouprave također zajedno sa nama moraju preduzimati određene korake i definisati. Da li je iko išta preduzeo? Imate li tu informaciju? Pa evo, Pljevlja su preduzeli svake godine u kontinuitetu zadnjih godina, kao i sada rade subvencionisanje nabavke briketa i peleta, znači prihvatljivih ekoloških. Pa evo, ja sam vam navela, znači 12. godine smo imali 217 dana sa prekoračenjima, sada smo negdje oko 100-120 dana, tako da su te mjere kao i energetska efikasnost i to je neka podrška lokalne samouprave, ali to nije dovoljno. Ono čemu treba da težimo svi, a to je edukacija građana, kako se ponašati i kako oni mogu doprinijeti smanjenju samim. Znači, šta znači upotreba ekološki prihvatljivih goriva, kako se ponašati u određenim situacijama, kako energetski obezbijediti svoj stambeni objekat, ali to je nešto što je... Ali energetska efikasnost košta građane? Naravno da košta, ali... Mogu li oni da finansijski odgovore na taj izazov? Pa to apsolutno da sam sigurna da ne mogu svi. Ali također i taj dio, koliko sam ja informisana, da opština podržava 50%, tako da treba to iskoristiti, ali vjerovatno i pored tih 50% nisu svi građani u mogućnosti da to priušte sebi, a vrlo sam sigurna sam da bi to rado odradili i podržali, tako da što se tog dijela treba vršiti u što većoj mjeri edukaciju građana i moram napomenuti da Agencija za zaštitu životne sredine je zajedno, Crne Gore zajedno je sa Makedonijom dobila jedan projekat sa Šveđanima gdje u ovom trenutku radimo na poboljšanju našeg sajta i gledamo na koji način će biti prihvatljivije i jasnije izvještavanje ka građanima i radit ćemo na unapređenju samog sajta. Znači li to da ćete biti onda i brži u ažuriranju podataka? Ne možemo biti brži. Mi imamo podatke već sada u realnom vremenu. To su indikativni podaci. Nećemo biti brži, ali ćemo se potruditi da budemo jasniji i da građani mogu se informisati na adekvatan način. Nastavit ćemo na našoj telefonskoj liniji, odnosno putem video poziva. Sada uključujemo Milorada Mitrovića, NVO Breznice, uživo iz Pljevalja. Gospodine Mitroviću, dobro jutro. Hvala što ste sa nama. Dobro jutro, pozdrav vama, vašim gledalcima i gošćima u studiju. Pa evo ovako, zamolit ću vas kada krenete da odgovarate na moje pitanje da budete možda malo i glasniji. Ja ću podsjetiti na to da je aktuelni premijer Milojko Spajić, inače vaš bivši sugrađanin Pljevljak, prošle godine kada su Pljevlja 1. januara bila jedna od najzagađenijih opština na svijetu, predložio rješenje za problem velike zagađenosti vazduha. Kaže, užasno zagađenje, veliki računi za struju, ugalj, pelet, ružne zgrade i drugi horor objekti u Crnoj Gori, sva tri problema se mogu riješiti obaveznom termoizolacijom sa obaveznim kamenim ili drugim lijepim fasadama. Ko hoće, subvencije i 0% porez na nekretnine dok se ne isplati, napisao je tada Spajić na društvenoj mreži X. Toplifikacija Pljevalja u međuvremenu odgođena je za godinu dana. Šta vi sada očekujete? Da li će se nadležni ozbiljno pozabaviti problemom i Pljevljaka, i Bjelopoljaca, Podgoričana i Nikšićana? Šta mislite i šta konkretno očekujete od nadležnih da će uraditi tokom ove zime? Pa ja iskreno vam kažem, ne očekujem ništa. Jer sve ove prethodne vlasti na isti način su se odnosile prema Pljevljima. Što se tiče neke poboljšanja, neke ekološke slike u Pljevljima, tačno je da imamo oko 1300 građana koji koriste pelet, ali nije dovoljno da se ublaži ova sumorna slika loše kvaliteta vazduha. Počele su da se rade termofasade, da se mijenja stolarija, ali isto tako moram da primijetim da se ugrađuje stiropor na te fasade,
Ja nigdje po Evropi gdje sam bio nisam vidio da se radi stiropor. Dakle, tamo se radi ova mineralna vuna i drugi način fasada. Ovo kod nas što rade izgleda prilično lijepo na oko, ali koliko će to biti kvalitetno vidjet ćemo. Što se tiče samog kvaliteta vazduha u Pljevljima, on je zaista smanjen u odnosu na neke ranije godine kada smo imali veća prekoračenja, ali mi sada imamo preko 120 dana prekoračenje, što je opet zabrinjavajući. Dakle, ovdje ako ne možemo potpuno da riješimo problem, onda možemo korak po korak da riješimo neke stvari, međutim, ni to se ne dešava. Na neki način možemo svi da doprinesemo da određene stvari uradimo i za koje nisu potrebni veliki novci. Ovo odlaganje toplifikacije, odlaganje ekološke rekonstrukcije termoelektrane Pljevlja, ovog bloka koje imamo, je zaista nepodnošljivo. Jer mi sve ove godine samo pričamo, vrtimo se u krug, kad počne zagađenje i kad počne da rastu pikovi na ovih parametara na mjernoj stanici, onda počnemo da pričamo. Sa smanjenjem tog zagađenja, a imamo ga tokom cijele godine, tako isplasne ta priča o svemu ovome. Dakle, ja ne vidim neku dobru namjeru da se ovo na jedan krajnje ozbiljan način rešava. Zato što mi prvo smo imali onih 20.000 sati koje je termoelektrana potrošila i trebala je da bude zatvorena onog momenta kada je potrošila tih 20.000 sati koje je ostavljeno od Evropske energetske zajednice. To se nije desilo. Dakle, oni su nastavili da proizvode električnu energiju, a da Pljevljake truju. Pa ova ekološka rekonstrukcija nedopustivo dugo kasni. Odlaganje toplifikacije, ne znam kako bih to nazvao. Dakle, mi sumnjamo u sve ovo šta će se dešavati i dosta nam je obećanja. Dakle, ovo je jedna sumorna slika Pljevalja i mi ako želimo da pomognemo ovom gradu i ovim građanima koji imaju ovaj kvalitet vazduha kao posljedicu loše, veoma loše zdravstveno stanje. Ja stalno podsjećam na to da nikad niko u Crnoj Gori nije sjeo i izračunao koliko to građane Crne Gore košta liječenje Pljevljaka po biosvjetskim klinikama. Ovo mora da se rešava na jedan vrlo ozbiljni način nego što je to sada. Kada je u pitanju Bijelo Polje, evo čisto zbog objektivnijeg informisanja javnosti, naše kolege u Bijelom Polju su pokrenuli inicijativu i kroz skupštinu u Bijelom Polju su donijeli set mjera koje su poslate vladi i vjerojatno oni sada čekaju potez vlade šta će da uradi kada je u pitanju Bijelo Polje. Šta vi predlažete i šta poručujete nadležnima za ovu sezonu grijanja, za ovu zimu? Može li se išta uraditi da se Pljevljacima pomogne da lakše dišu? Pa mi ogromna novčana sredstva svakoga dana šaljemo iz Pljevalja. To je nekih red veličina preko milion eura svaki dan. Samo termoelektrana šalje oko 550.000 eura svakog dana u budžet Crne Gore. Dakle, treba uložiti novac na jedan vrlo ozbiljan način krenuti u rješavanje ovih problema. I nije to samo toplifikacija i nije to samo ekološka rekonstrukcija termoelektrane. Dakle, ja prosto sam zgrožen kakav je odnos svih ovih vlasti dosadašnjih, a ja sam imao prilike da pričam i sa ministrima i sa premijerima i sa mnogim drugim ljudima, donosiocima odluka. Oni su svi obećavali da će da se založe, da urade nešto. Međutim, mi iz godine u godinu imamo sve gore i gore stanje. Pogledajte mi samo ovu pojavu sumpor dioksida posljednjih godina, da niko glave ne okreće na to da ispita šta se dešava, a kamoli da spriječi ovakvu situaciju. Hvala vam najljepše. Jeste li htjeli još nešto da dodate? Pa ništa. Kažem, mi smo predlagali neko ublažavanje tih mjera, ali niko nas ne sluša. Prosto nemaju ni volje, ni želje izgleda da se upuste u rešavanje ovog problema koji će neko morati da riješi.
Hvala najljepša na javljanju. Evo, Ivana, vaš komentar. Evo, Evropa se suočava sa ozbiljnom krizom javnog zdravlja. Od posljedice zagađenja vazduha u Evropi godišnje umre 1200 osoba mlađih od 18 godina, što je pokazao izvještaj Evropske agencije za ekologiju. O tome kako zagađen vazduh utiče na zdravlje ljudi govorio je i gospodin Mitrović i ukazuje na to godinama. Imamo li novije podatke za Crnu Goru? Nemamo novije podatke, ali ja samo da se ukratko prije nego odgovorim na vaše pitanje, osvrnem na ovo što je rekao gospodin Mitrović. U principu, u najvećoj mjeri se slažem sa svim onim što je on rekao, ali želim još da dodam jednu važnu činjenicu. Dakle, u oktobru 2019. godine je doneta odluka o opredjeljivanju ekonaknade za opštinu Pljevlja, po osnovu koje je to jedino omogućeno opštini Pljevlja da se na račun lokalne samouprave uplaćuju sredstva od najvećih zagađivača na toj teritoriji. To su termoelektrana, rudnik uglja i grad Jer Montenegro. Tako da opština Pljevlja svake godine raspolaže se nekih oko 2 do 3 miliona eura, a to su sredstva koja se jedino isključivo moraju ulagati u projekte zaštite životne sredine, odnosno unapređenja kvaliteta vazduha. Tako da to nisu mala finansijska sredstva. Od 2019. na ovamo, ako prostom računicom dođemo, to je nekih 4 godine, to je oko 8 miliona eura. To su značajna finansijska sredstva koja su već do sada morala da budu investirana u projekte unapređenja. Zašto nisu? Ja, gdje je novac? Ja, imate li tu informaciju? Zbog toga sam upravo to željela da pomenem. To treba i mediji, i civilno društvo, i apsolutno svako zainteresovano lice da dobije informacije. Vrlo lako je doći do tih informacija i po osnovu zakona o slobodnom pristupu informacija i na ostale načine. Moguće ovo o čemu je pričao gospodin Mitrović, da je jedan dio sredstava opredjeljen za projekte energetske efikasnosti. Ja bih zaista voljela da to jeste tako, ali evo da vidimo da li su ta sredstva pod broj 1 u cijelosti utrošena i da li su utrošena u namjenske svrhe. Jer, vjerujte, tada nije bilo lako da se samo opštini Pljevlja, a ne ostalim opštinama, opredijeli ta ekonaknada, a i druge opštine grcaju ekološkim problemima. I bilo polje ovdje i Podgorica. Mi u Podgorici svakog januara mjeseca imamo preko 100 mikrograma po metar kubnom PM čestice i slično. Tako da opština Pljevlja u tom dijelu raspolaže se sredstvima i dalje nedovoljnim, da ne budem pogrešno shvaćena. Ni ta 2 miliona godišnje nisu dovoljna za ove enormne probleme, ali svakako jesu važna. I važno je ovo što je gospodin Mitrović pomenuo, ubrzanje projekta ekološke rekonstrukcije i toplifikacije. Ja u dosadašnjem toku praćenja dinamike rada na ekološkoj rekonstrukciji, ona je išla jednom dobrom dinamikom. Evo, dobili smo ovu informaciju da se odlaže toplifikacija za jednu godinu, još to nije apsolutno dobra vijest ni za Crnu Goru, ni za Pljevlje posebno, jer smo imali sad tokom oktobra mjeseca značajne prekoračenje sumpora dioksida. Skoro smo ušli u onaj treći sat gdje bi značilo da se primjenjuju već interventne mjere. Tako da ekološka rekonstrukcija će značiti dovođenje u zakonom dozvoljene granice emisije sumpora dioksida i azotnih oksida, ali nam ostaje PM čestice u individualnim ložištima, a to je pod broj 1 toplifikacija, a prva faza toplifikacije ide kroz ekološku rekonstrukciju, zato su ta dva projekta blisko vezana i svakako ove mjere energetske efikasnosti. Nadam se da je ova sredstva iz budžeta opštine Pljevlje i svakako pomoć sa državnog nivoa, to je pod broj 1. Evo, od samog početka jutrošnjeg razgovora prozivamo državni nivo. Mi sad imamo novo ministarstvo ekologije, razvoja sjevera i regionalnog razvoja. Ja želim to da tumačim sa krajnje pozitivnog aspekta, jer u jednom ministarstvu imamo i ekologiju, razvoj sjevera i regionalni razvoj i šta je drugo pomoć Pljevljima bez... I turizam, naravno, ali govorim u kontekstu sad Pljevalja. Možda jedan ministar u jednoj ličnosti, u jednom ministarstvu da se ovo pitanje Pljevalja počne sistematski razvijeti. Evo, vidjet ćemo, vlada je tek počela prije nekih 15 dana, pa da vidimo Pljevlje, kada govorimo o razvoju sjevera, Pljevlje prije svega zbog ogromnih migracija, ogromnog raseljavanja, loše ekološke slike, loše zdravstvene slike, socioekonomskog položaja stanovništva, činjenica da ta opština mora da proći kroz taj proces pravedne energetske tranzicije. Dakle, upotreba uglja se mora eliminisati u narednom periodu, mora da prođe jednu
veliku i energetsku ekonomsku transformaciju, tako da veliki posao vladu čeka. Da, gospođo Štefanović, može li se išta uraditi kako bi se smanjio nivo zagađenosti vazduha ove zime? Vrlo kratko. Ili ćemo zavisiti od vremenskih prilika, od toga hoće li biti hladno ili ne. Može li se išta uraditi da bi situacija bila bolja? Pa, nažalost, dok ne dođe do pune realizacije, toplifikacije, prijevare i ekološke rekonstrukcije termoelektrane, ne možemo govoriti o nekom velikom poboljšanju, o nekom poboljšanju kvaliteta vazduha. Uz jednu napomenu, i kada se odradi toplifikacija pljevalja, vidjet ćemo u kojoj mjeri će doći do poboljšanja kvaliteta vazduha, jer toplifikacijom nije predviđeno uvezivanje svih individualnih ložišta koji gravitiraju na cijeloj teritoriji opštine Pljevlja i vjerovatno će se u narednom periodu razmišljati i uvezivanju svih individualnih ložišta koji gravitiraju na tom dijelu. Šta je sa ostalim gradovima? Sa ostalim gradovima, pa kao što je i Crna Gora podijeljena na zone, svi gradovi na sjeveru će imati problema, imaju problema sa kvalitetom, kao i u centralnoj zoni. Imaju potrebu unapređenja kvaliteta vazduha, a južna zona na zadovoljstvo svih je dobar kvalitet vazduha i tako ga treba održati. Svi građani mogu na neki način doprinijeti održavanjem svojih individualnih ložišta na adekvatan način i zaista u što većoj mjeri upotrebe peleta i briketa za ekološki je gorivo za grijanje. Opširna je tema, mi nemamo više vremena, ali pričat ćemo još, ponovo ćemo vas zvati, nadamo se i drugim sagovornicima. Hvala vam najljepša što ste ovog jutra bili sa nama. Hvala vam. Hvala i vama.